Česti, gospođo. Samir je. Dobar dan, Samire. Gdje, stari? Šta pričaš ti? Šta ti znaš o muzici, jeli? Šta ja znam o muzici? Pa ja sam ti otac, magarče! Izlači opet da me hapsi. Što da te hapse, pobogu, brate? Tek su te pustili. A rođen si u Banja Luci? Jesam. I živio sam tamo. To sam rekao. A roditelji? Gdje su ti roditelji? Alo? Alo? Izvolite. Vladan mi treba. Nema nija. Nema. A tetka? Jel tu tetka? Serija Koža. Subotom i nedeljom. U 20. Na prvom.